है दस्त क़िबला नुमा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। Govor Hazrat Khalifatul Masih drugi razila talanho u 21. oktober 1956. godine u Rabva. I jedan dio smo već pročitali, sada drugi dio. Da li on kaže, kada mi vidimo prema ovi poslanici za koje je časni Kur'an govori centar za islam je Mekka i staro mjesto ali najstari džamija za muslimana se nalazi u Kaaba i taj Kaaba se nalazi u Mekka. I kako je počeo ovdje i ovo tako mi saznamo, Hazrat Ibrahim a.s. i njegova ovo supruga od Hazrat Ibrahim a.s. Hazrat Hajra, ona ima jedan veliki dio u tome. Hazrat Hajra, Hazrat Ibrahim a.s. i ovo on kaže Hazrat Hajra bila druga žena za Hazrat Ibrahim a.s. i on imao jedna žena Sara. I Sara bila luta sa Hajra zbog neki razlog i ona je tražila od Hazreta Ibrahim, ako Hajra ostane ovdje kod nas, mi ne možemo da budemo kao jedna porodica, mi ne možemo da živimo zajedno. I Hazrat Ibrahim a.s. kada saznao da ove žene su svađale, on bio mnogo tužan i on molio od Allaha, o Božje, vidiš srušeno mir u moj dom i moja prva žena neće da boravi ako druga žena bude na taj mjesto, na taj dom, a ti si obećao za moje djece velike obećanje, šta da radim? Onda Allah njega rekao, neka učiniš kako Sara kaže. I novo je dobrota za toj porodici. I Hazrat Ibrahim uzio Hazrat Hajra i Ismail, svog sina, i ostavio ni u šume i u neki pustinji. I prema islamski predani Hazrat Ibrahim sa društvom za Hazrat Hajra i sin Ismail krenao prema Mekka i kada stigao na tom mjesto gdje se sada nalazi Mekka i ostavio kod svog žene i sina jedna vreća hurmi i vodena koža. Tada su ljudi starom doba koristili voda za nosenje, bila neka kožena predmet i tamo su nosili voda. I samo ovo stvari se ostavio kod njih i sam se krenao nazad. I do tada tamo česma Zemzem još nije pojavila i taj mjesto ovo dolina bila bez vode i ovi neki karvani koji su tamo prolazili, oni su prolazili kroz teškoćama. I Hazrat Hajra kada je ona gledala da Ibrahim a.s.
ostavio njih pustini, njoj i njoj sin, i vraća sam, i ona nasledila njega i pitala: o Ibrahim, zašto ostaviš mene i mog sina sami? Ovdje nema nešto za jest, nema vode, i ostavio samo ovo vreća hurmi i malo vode. Koliko dana mi ćemo ostati živ? Šta ćemo mi poslije toga? I Ibrahim a.s. kada čuo i vidio svog sina koja je on dobio kada je on bio vrlo star, i tada on imao 100 godina, on imao starost od 100 godine. I on mislio, ako bi odgovorio sa riječima, možda bi on počeo da plakati zbog ovo tuge. I je li on samo pokazao sa rukama prema nebu, i što znači: Hadžra, ja tebe i sina ne ostavimo zbog ukrutnost, nego ovo bio Božje naredba. Sa njegove naredbe ja tebe ostavim ovdje. I Hazreti Hadžra shvatila, i onda ona rekla: izan la yuzayyi'una, znači, ako si nas ostavi ovdje zbog Božje naredbe, onda ne briniš i mi nećemo briniti. Allah neće učiniti da mi budemo zgubljeni ili da mi budemo uništeni. I poslije Hazreti Hadžra ona vratila na svom mjesto, i gdje je ležao Hazret Ismail a.s. i nije ni jednom vidjela prema svog muža. I Hazret Ibrahim a.s. kada je se okrenuo od njih, on više puta krenuo u vidio njih. I vidite, Hazret Hadžra razila tala anha, ona pokazala jedan veliki uzor za strpljenje, i čak njena ovo uzor bilo veći od Hazreti Ibrahim a.s. Pošto Ibrahim a.s. više puta krenuo, opet vidio ni, ali Hazret Hadžra, ona nije ni jednom krenuo prema svog muža. I samo ona rekla: ako je ovo Božje naredba, i onda neka ostaviš nas tu ovdje sami, i Allah će nas zaštiti, nama nema nikakva briga. I onda oni su počeli da tamo živi, i onda Allah tako učinio da počeo da teče tamo izvor, i ovi neki karvani, neki ovi putniki kada su prolazili pored njih i vidjeli tamo teče voda, i jedan onda plemen poslije njene dozvole počeo da tamo boravi, i oni su učinili Ismail a.s. kao njihovi poglavar, i onda od loze od Hazreti Ismail a.s. onda se bio rođen najuzvišeni poslanik, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda vidite, žene u doba Hazreti Ibrahim a.s. one su žrtvovali radi Boga, i u doba Krišćan žene one su širili svoju poruku. U početak islam žene su završili neki veliki posao, oni su radili neki neobični stvari, i poslije isto žene su učestvovali za služenje vjere. Vidite, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio, i prvo ta osoba koja je njega pomagao, ona bila jedna žena.
pošto za širenje islam bio potrebno novaca i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije imao nikakvi bogatstvo. I tada Hazrat Khatija radijallahu ta'ala anha poklonila sve svoje bogatstvo na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekla kako vi želite, vi koristite. Ali danas mi vidimo ako jedan mamak hoće da služi vjera, neće niko bude spreman da dadne svoja čerka da bude udata sa njim. I roditelji kažu mi nećemo dati svoja čerka odakle ona će jesti. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem od male noge on poklonio svoj život za religija. On nije imao nikakve bogatstvo. Hazrat Khatija radijallahu ta'ala anha bila jedna bogata gospođa i bila udavica. I njena neka prijateljica rekla zašto nećeš da bude, zašto nećeš bude udata. Ona rekla s kim? Nisam našla neki iskren gospodin, iskren čovjek. Ako nađem, ja bi rado bi bila udata. Ona rekla, vidiš Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, on je iskren, nema neki bolji od njega. Ti si sama vidjela njegov iskrenost. Hazrat Khatija radijallahu ta'ala anha jednom prije toga poslala časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Sirija za svog karvan, za svoj sa trgovinom, za svoj biznis. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa uspjehem. I Hazrat Khatija radijallahu ta'ala anha, ona je saznala ovo nije bio zbog ona imala toliko zarada, ali ta zarada nije bila zbog taj trgovinu, nego ovo bio zbog iskrenost i dobrota od ovog čovjeka koji je vodio. I njen jedan sluga Mesra, on isto rekao za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koliko je on bio iskren i lojal. I zato Hazrat Khatija radijallahu ta'ala anha imala mnogo otisak zbog taj iskrenost od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kada je ona je poslala poruka do Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za svadba i rekla ako Muhammad bude zadovoljan, ako on slaže, ja bi bila udata sa njim. I tada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao 25 godine i ona imala 40. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio 15 godina mlađi od njoj. I onda ta je prijateljica od Hazrat Khatija, ona je pitala od Hazrat Khatija i kada je ona je dozvolila, ona je otišla kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekla da je Khatija je spremna. I onda je tako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada je ona pitala zašto vi ne oženite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ja nemamo nikakvo bogatstvo kako bi oženio. Ona rekla bit će oklonjeno ovo vaša teškoća. I kada je on pitao koja je ta gospođa, ona rekla Khatija. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je sve čuo, onda rekao ja slažem. I Hazrat Khatija poslala kroz svoje dajđa ovo poruka do časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i tako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oženio s Hazrat Khatija.
aliposlije taj svadba Hazrat Khatidža osjetila i da je da život taj neće biti dobar, pošto ona je bogata i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije, i onda zato ona je mislila da sve bogatstvo da ona pokloni na Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i kako on želi neka on potroši. I tako ona je rekla: o sinko moj dajđe, sinko moj amiđe. Pošto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada nije dobio poslanstvo u Arab, oni su imali neka navika da žene kada zovu svog muža, one su tako zvali sinko moj amiđa. I ona rekla: o sinko moj amiđe, ja poklonim sve svoje bogatstvo, svoje sluge da vas. Neka vi prihvatite moje ovo ponudu. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Hatidža, ovo sa riječima je puno lakše ako neko kaže, ali kasnije je teško da stoji u tome. Ti znaš, ja sam puno protiv da za ovo da imam neki sluge. I ako ti mene predaš, ja ću osloboditi svih ovi sluge. Pošto tada ovi sluge su bila neka bogatstva, pošto oni su služili, radili za svoje gazda. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Hatidža, ako ja oslobodim svih, nećeš biti luta? Da li ćeš držiti svoje obećanje? Ona rekla: jeste, nema prigovor. Ja sam radosna i kako vi odlučite. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on skupljao svi ljudi u Kaba i najavio: o ljudi, slušajte, budete svjedok. Danas Hatidža poklonila sve svoje bogatstva mene i mene ona je dozvolila da kako želim potrošim i kako želim da odlučim. I zato danas ja oslobodim svi ovi sluge i neka oni idu gdje oni odluči. Znači, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu bio potreba za bogatstvo, za pare, i ova bila jedna žena koja njega poklonila. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem puno bio predan za obožavanje. I on otišao 3-4 mila dalje od grada i bila tamo na neki brdo jedna pećina koja se zove pećina Hira. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo ode i Hatidža spremala uvijek za njega neka suha rana, hurme i nešto drugo da bi bio dovoljno 3-4 dana. I kada je on završio, opet on vrati i opet Hatidža sprema i časni poslanik opet ide na taj pećina za molitva. I kada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio prva objava, i onda on puno zabrinio i on mislio koliko god čovjek želi ne može da završi Božje pravo i da ne dešava da on ne završi taj odgovornost i da ne uzrokuje Božje, taj stvar ne uzrokuje Božje srdžba. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem on došao kod Hatidže i rekao: Hatidža, danas
došao Džibrail kod mene i on mene naredio, on donio kod mene Božje naredba, idi i prenis u svijetu Božje poruka, širiš Božje poruka. Ali ja se bojim da možda da ne završim taj odgovornost kako treba. I Hazrat Hatidža odmah rekla, o sinko moje Hamidže, kalla wallahi ma yuhzika Allahu abada, innaka la tasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul maduma wa takriyu zaifa wa tu'inu ala nawaibil haqqi. Boga mi, on, znači Allah ti nije poslao ovu riječ da bi propao i da budeš neuspješan, da bi te onda napustio. Kako Bog može učiniti takvu stvar, a ti si ljubazan i obziran prema svojim bližnjima. Pomažeš siromašnim i nosiš njihov teret. Ti vraćaš vrline koje su nestale iz naše zemlje. Ti prema gostima postupaš sa poštovanjem i pomažeš one koji su u nevolje. Možeš li ti od Boga biti podvrgnut i kakvoj kušnje? Znači, ovo su bile riječi od Hazrat Hatidža razila talana. I zato ovo poruka što je Allah poslao do vas, ovo nije da ti patiš, nego ovo poruka je Allah poslao da ti povećaš, da bi on povećao tvoje spomen i tvoje poštovanje. Pošto ovo govor traje, onda inša Allah sljedeći dio. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La